Želim da podsjetim da je bez obzira na tešku situaciju u kojoj se nalazimo, pre svega zbog pandemije izazvano COVID-19, naš univerzitet ne samo što se konsolidovao, nego je ove godine upisao i najveći broj studenata. Naime, mi smo ove školske 2020-2021. godine upisali 2000 studenata na neki od studijskih programa našeg univerziteta. 1190 studenata je upisano na osnovnim akademskim studijama, 740 studenata je upisano na master studijama i 74 studenata je upisano na doktorskim studijama. Dakle, kada bismo samo sledeće godine ponovili tu brojku, onda bismo došli do jednog impozantnog rezultata, a sve to jeste posledica temeljitog rada i rada koji rade svi naši fakulteti koji se nalaze u sastavu univerziteta. U tom smislu, želim da naglasim činjenicu da su naši fakulteti preko univerziteta kao članice Evropske univerzitetske asocijacije i punopravni član Konferencije univerziteta Srbije ostvarili mnogobrojne projekte sa univerzitetima u okruženju, ali i sa ostalim evropskim i svetskim univerzitetima. Mnogi naši studenti nalaze se na studijskim boravcima, odnosno studiranju, na nekom od evropskih univerziteta. Mi imamo intenzivnu saradnju preko projekta razmena studenata ili Erasmusa sa mnogim evropskim univerzitetima i mnogi naši studenti borave na tim univerzitetima 3 do 6 meseci, pa i godinu dana, a onda se vraćaju na naš univerzitet i prenose, dakle, sve ono što su saznali na univerzitetima na kojima su boravili. Na taj način obogaćujemo, dakle, prostor i sistem visokog obrazovanja našeg univerziteta sa prostorom i sistemom visokog evropskog obrazovanja, ali ono što je takođe značajno jeste da naši fakulteti preko univerziteta ostvaraju i međunarodnu saradnju u oblasti naučno-istraživačkog rada. Za podsjećanje, Fakultet tehničkih nauka obezbeđuje dva međunarodna projekta gde smo mi kao univerzitet nosioci tih projekata i koji su prepoznati od strane Evropske komisije za obrazovanje i nauku. Na taj način naš univerzitet dobija i sredstva za nabavku opreme, a kao posljedica, dakle kao rezultat te saradnje, jeste i nabavka kompletne televizijske opreme za naš univerzitet. Kao što znate, naš univerzitet preko Fakulteta tehničkih nauka posjeduje i televizijski studio. Ja evo ekskluzivno za vas mogu da najavim da ćemo ove godine raditi na otvaranju studentskog radija. Dakle, mi želimo da informativni prostor studenata obogatimo ne samo televizijom koju posjedujemo, nego i studentskim radijom i u okviru kapaciteta jednog našeg segmenta koji se bavi praćenjem i razvoja studentske karijere, drugačije, dakle, nazvano karijer centar našeg univerziteta, će pratiti i trudit će se da najsavremeniju opremu uputi prema informatičkim tehnologijama kako bismo uspeli da sve naše studente u svakom trenutku obavestimo i držimo, dakle, reklo bi se, prema našem univerzitetu u odnosu prema zaposlenjima koje će nalaziti bilo gde na prostoru Kosova i Metohije. U tom smislu, prošle godine formiran je, odnosno osnovan je, alumni klub našeg univerziteta i alumni klub već ove godine daje prve rezultate, odnosno mnogi naši svršeni studenti javljaju se i nude svoje usluge, ne samo u smislu zapošljavanja naših sadašnjih studenata, nego saradnju i u mnogim oblastima. Mnogi naši studenti su sada poznati privrednici, poznati kulturni radnici, sportski radnici, naučni radnici i na taj način, dakle, naš univerzitet ima novi vetar koji gura, znači, ove mlade ljude prema onome što i jeste svrha nas, a to je njihovo obrazovanje i osposobljavanje da samostalno nastave da žive i da rade na prostorima Kosova i Metohije.